Kad govorimo o ulaganju u investicijsko zlato, onda govorimo o konzervativnom načinu ulaganja. Pa onda bi trebali zapravo definirati što to zapravo znači ili što se misli pod velikim oscilacijama. Kad govorimo o razlici u burzovnim cijenama u dnevnoj kotaciji ili tjednoj kotaciji, onda kod investicijskog zlata to varira od 1 do 3 ili maksimalno 4% na tjednoj razini. Kad govorimo s druge strane o drugim klasama imovine ili tržište kapitala poput dionica, onda se možemo prisjetiti Black Mondaya 1989. godine kada je Dow Jones pao za 20 i nešto posto, a S&P 500 za više od 30%. S druge strane pak imamo i treću kategoriju imovine, a to su takozvane kriptovalute i Bitcoin kad je u jednom danu pao i do 50%. Kada uzimamo onda različite klase imovine u jednu korelaciju, vidimo da zapravo velikih oscilacija u cijeni zlata u odnosu na druge zapravo nema. Međutim, koji su to sve triggeri ili kriteriji koji utječu na promjene cijene zlata? Kroz dan, kroz tjedan, kroz mjesec ili kroz godinu. Neki kažu da je to stopa inflacije, drugi kažu da je to vrijednost dolara, treći kažu da su to geopolitika i krizna vremena, četvrti cijena nafte i tako dalje. Svi su u pravu i svi su u krivu u isto vrijeme. Kaže se da je zlato vezano za jednu mistiku koja zapravo predstavlja jedan korektiv cijele ekonomske situacije na globalnoj razini. Dugoročno gledano bolje se kladiti na zlato nego protiv zlata jer kroz dugi period zlato ima trend rasta.